Nastavljaju se i reakcije protiv nasilja, ali i nezadovoljstvo zbog postavljanja spomenika caru Dušanu u Skoplju. Jedan za sada nepoznati građanin se približio spomeniku držeći čekić u ruci, ali ga je policija sprečila u nameri da ga dodatno ošteti, javljaju makedonski mediji. Predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova i dalje čuvaju spomenik, ali i poručuju da nije u njihovoj nadležnosti da objašnjavaju ko je i kako postavio taj spomenik. Makedonski MUP navodi da je ta informacija u nadležnosti opštine Centar i građevinske inspekcije, ali da rade na utvrđivanju ko je oštetio spomenik. MUP međutim nije želeo da komentariše zašto nije obavljen razgovor sa funkcionerima Demokratske unije za integraciju, DUI, za koje skopski mediji navode da su bili prisutni u pokušaju rušenja spomenika. Alsat TV je objavila ekskluzivni videomaterijal i informaciju da je u demoliranju spomenika učestvovalo 20 do 30 lica i da su među njima bili i visoki funkcioneri DUI. Mediji izveštavaju da su među počiniocima i makedonski ministar ekonomije Valjun Saračini, kao i njegove kolege iz Demokratske unije za integraciju, poslanik u Sobranju Ermira Mehmeti i predsjednik gradske skopske opštine Čajer Izet Medžiti. Grupa nije uspela da sruši spomenik, već je oštetila deo mermerne ploče na kojoj stoji spomenik i ostavila statu cara Dušana bez žezla i krsta u rukama. Pripadnici srpske zajednice u Makedoniji za Telemaster kažu da je postavljanje tog spomenika za njih veoma značajan čin i traže da se njihovo kulturno nasleđe poštuje. Političari ovde u Makedoniji, nebitno iz koje provenijencije, nije svrsishodno da koriste ovakve događaje da bi podigli svoj rejting. Znači, tražimo da se poštuju i naša prava i da se poštuju i naši istorijski likovi i ličnosti iz prošlosti koji su zaista znameniti. Vladajuće partije u Makedoniji VMRO, DPMNE, čiji je koalicioni partner upravo DUI, se još nije zvanično oglasila.